Danas u našem gradu pretežno oblačno i hladno sa uslovima za ledenu kišu. Jutarnja temperatura iznosila je minus 7 stepeni, tokom dana do nule. Umeren jugo duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1016 milibara. I sutra će u Novom Sadu biti oblačno sa susnežicom i kišom koja će se lediti na tlu. Jutarnja temperatura iznosiće minus 2 stepena tokom dana do 2. Slab jugozapadni vetar duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je u granicama normale, 1002 milibara. Iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo navode da je sneg koji je pao povoljno uticao na ratarske useve, a zemljištu dao potrebnu vlagu. Među prvim zimskim radovima koji očekuju ratare su primjena agrotehničkih mera i priprema zemljišta za februarsko prihranjivanje posejanih kultura. Zemljiški uslovi ovi koji se dešavaju sad poslednjih desetak dana, mislim da mogu povoljno uticati i na stanje zemljišta i na stanje useva, odnosno ozime pšenice, a i uljana repica je pokrivena tako da vrlo mrzice neće doći do oštećenja uljane repice, koja je isto kao i pšenica neujednačeno i loše nikla. Za naredne dane u našem gradu meteorolozi najavljuju pretežno oblačno vreme sa padavinama koje će nas pratiti sve do subote. Dnevne temperature biće koji stepen iznad nule, što će doneti opasnost od ledene kiše i poledice u jutarnjim i večernjim časovima. Maksimalne dnevne temperature kretaće se od nule u petak do 5 stepeni koliko će biti izmereno u nedelju. Hronični bolesnici usled nepovoljnih biometeoroloških prilika osjećaju pojačane tegobe, zbog čega bi trebali biti posebno oprezni. Savetuje se adekvatno odevanje usled veoma niskih temperatura vazduha, naročito u jutarnjim satima.